Lijepo smo razmotrili ono što je ambicija i mandat moje ambasade, da stvarno da se nekako dijagnosticira gdje se može više napraviti između Slovenije i kantona koji je nama u Sloveniji najbliži, to je vaše kantona, Unsko-sanskog kantona. Mi smo definirali par područja. Jedno je sigurno je područje energetike, drugo je područje razvojne pomoći, treće je područje regionalne saradnje, četvrto, a ne zadnje, je područje zdravstva i područje saradnje na području farmacije. Da, mi smo reagirali i bio je jedan od povoda. Ja nisam znao da projekt obnove kantonalne bolnice u Bihaću još nije gotov. Vi znate da nekim nesrećama koje su zadesile Bosnu i Hercegovinu, moja zemlja je reagirala, evo, sa timom, meni, ja ću zapamtiti ovaj moj život i mandat u Bosni i Hercegovini po onim katastrofalnim poplavama u maju 2014. Tako da mi smo reagirali na ovu informaciju da ova bolnica još nije obnova, nije završena. Išli smo direktno do direktora, vidjeli smo u kojem je stanju ta obnova i sada nismo ništa obećali, ali osim toga da ćemo se potruditi vidjeti da se nađu i neka sredstva i neka potencijalna pomoć iz Slovenije i sa strane nekih razvojnih fondova i sa strane komercijalne strane da se nađu neka sredstva da se ovu bolnicu stvarno završi na ovakav način da će građani vašeg kantona moći koristiti sve njezine kapacitete. Oni su već od jučer boravili praktično na prostoru Unsko-sanskog kantona, posjetili su i općinu Cazin i više naravno relacija koje vežu dvije države, počev od egzistiranja obiju država u okviru bivše Jugoslavije, pa onda nekih drugih privrednih i drugih veza koje su bile ovdje evidentne, pominjem Biru kao sastavni dio nekadašnjeg velikog koncerna Gorenje i tako dalje. I naravno veliki broj ljudi sa naših prostora su već sad građani Republike Slovenije. To su otprilike neke temeljne stvari oko kojih smo konstatirali da je to nešto što nas čvrsto povezuje dalje. To su prijateljske veze između grada Bihaća, Novog Mesta i nekih drugih mjesta tu. Zatim to je saradnja u okviru privredne komore, pa onda obrtničke komore. I to su sve elementi koji su nama bile ovdje i takako prisutni. Druga stvar, s posebnim zadovoljstvom primili smo čestitke od uvaženog ambasadora povodom podnošenja aplikacije Bosne i Hercegovine za članstvo u euroatlantskim integracijama i to se čini nekom ovako da je mali, sitan potez, međutim to je iznimno bitan potez i ja ću kazati da se sad od ponedeljka ili do ponedeljka 15. februara vrijeme brojalo na Bosnu i Hercegovini do tog datuma i vrijeme koje se broji od tog datuma, jer polako mi moramo, to su nam date korisne sugestije, razmišljati ovaki komuniteu, znači po zbirci propisa Evropske unije i naravno postupati po tome. Mi smo već dobili jednog mentora, gospođu Mazal iz Republike Hrvatske i mi smo odredili naše pravce aktivnosti, naravno po dubini to sve mora doći po raznim institucijama, do organa uprave, pravosuđa, policije, vojske i ostale stvari, o čemu smo mi već stekli određene pretpostavke jer smo supotpisnici reformske agende i već smo to počeli i da radimo. Sve ove aktivnosti koje budu dalje u našem fokusu, ambasador je precizno kazao šta i kako će se dalje raditi, to je obaveza, pošto on inače ispunjava ove obaveze prema Bosni i Hercegovini, koja će tek da uslijedi i očekujemo vrlo brzo da nam se jave ljudi sa prostora Republike Slovenije koji imaju konkretne aktivnosti i načine njihove realizacije da prenesu ovdje. Mi ćemo vrlo rado, ne samo kao domaćini, nego kao ljudi koji su zaduženi da ovaj kanton vode, u kapacitetu 8% teritorija, 8% stanovništva Bosne i Hercegovine, kao najbliži od kantona Republici Sloveniji, stvoriti prostor za te ljude i ne samo za njih, nego i za neke druge,
koji će svojom aktivnošću dati onaj neophodan obol da mi još jednom kanton pomjerimo za jedan stepenik prema gore, prema članstvu u Evropskoj uniji.